Ok, dva poena. Dioklecijanova palata nalazi se u Splitu. Tačno. Ajfelo, dobro, ovo sad sramota i da kažem. Ajfelova kula nalazi se u Parizu. Tačno. Za nadmoć koristimo latinsku reč... Aha. Pa superiornost. Tako je, Miki. Bravo. Sve tačni poeni, za sada tačni odgovori zapravo. E sad će nešto teško. Azbestno delo najbolje štiti pod vatre. Tačno, Miki. Big Ben je građanin koji poznaje svetske metropole Londona, to je čuveni sat. Još jedan poen. Trg Svetog Marka nalazi se u... Pa Veneciji. Tačno, Miki, sledeći poen tvoj. Kloniranje predstavlja pokušaj poturanja lažnog.